Bitno je spomenuti sve one koji su dio ove humanitarne akcije, sve one koji su pomogli udruženju Sunce Mostar, a to su Alija Šunje, Vukić Mladen, Matić Adem Kada, Ekrem Čalakodić, Mahinić Mirsad Milad, Pazlinović Mirsad, Husejnagić Mirsad, Duhović Miralem, Mušinović Mirsad Muša, Izet Šahović, Ljubo Bešlić, Hasan Šišić, Omer Pajić, Samir Čemalović Pika, Murat Ćorić, Hadži Abdić Džemal, Stanović Sedin, Aliman Mirsad, Čamil Zuhrić, Efendija Čamil Alić, Džemal Tipura, Udruženje građana Podgorani, Adis Čevra, Šadić Mili. Gajnička. Pika.